Dobroveče, gledate Infoblok u Eko televizije. Ja sam Laura Opačić, sledi pregled događaja koji su obeležili današnji dan. Subotica bi narednih godina mogla da dobije industrijski park. Za naš grad to bi značilo razvijanje poslovne infrastrukture. U okviru akcije Milion stabala za Srbiju u Subotici je počela sadnja. Na gradskoj deponiji biće zasađeno 2500 vrba. Subotica bi mogla da postane heroinska kapija Evrope, smatraju u Udruženju za borbu protiv narkomanije i bolesti zavisnosti. Kako izgledaju haljine od kokica, gume ili slamčica, pokazala sinoć u baš kući umetnica Pavla Ivanković. Subotica bi narednih godina mogla da dobije industrijski park. Za naš grad to bi značilo razvijanje poslovne infrastrukture kao i unapređenje prekogranične privredne saradnje. Studija izvodljivosti je izrađena, a uspostavljena je i saradnja sa privrednicima Mađarske. Oni su danas u okviru prezentacije izrade studije izvodljivosti preneli svoje iskustva. Na sastanku koji su organizovali lokalna samouprava i preduzeće Seged Poluš, Peter Sekelj iz Saveza tehnoloških i naučnih parkova Mađarske rekao je da parkovi doprinose razvoju tehnologije. U Mađarskoj postoji 198 industrijskih parkova u kojima radi blizu 200.000 ljudi. U krugu od 30 km postoje 2 do 3 parka. Proizvodi i firmi koje posluju unutar parkova mogu se naći u celoj Evropi. Úgy gondoljuk, hogy ha csak a tapasztalatokat elmondjuk, és ebben megjelenik a pozitív és negatív oldala is a dolognak, nem titkolva el, hogy ez persze nem könnyű létrehozni egy ipari parkot, nem könnyű betelepíteni, nem könnyű működtetni, akkor biztos, hogy sok olyan buktatót ki lehet kerülni, amit már mi megszenvedtünk, ha úgy tetszik, és ebben, ha csak ezt nézzük, és ennek a hozadékát, hogy mennyi időt, mennyi pénzt tudnak megspórolni, akkor biztos, hogy már megérte úgy Szabadkának, mint a térség. Gradski menadžer Duško Guslov kaže da postoji nacrt zakona u industrijskim parkovima. To bi investitorima donelo određene prednosti, kao što je deo sredstava za izgradnju primarne infrastrukture. Mi idemo ka tom projektu kao da će zakon biti usvojen. Jedan od elemenata, ako se usvoji zakon, je da morate dostaviti, pored ostale dokumentacije, studiju izvodljivosti. To je ova studija izvodljivosti koju smo na programu Interrega, znači međususedske saradnje sa Seged Polušom, dobili kao projekat i koji ga završamo. Jer kad zakon izađe, mi ćemo morati imati taj dokumentat. Gosti iz Mađarske govorili su o podsticajnim merama za investitore koje im pružaju nove mogućnosti za razvoj proizvodnje. Na sastanku su predstavljene i prednosti poslovanja u slobodnoj zoni, usluge koje pruža park kao i biznis plan. Komisija za planove usvojila je 5 prigovora od strane udruženja Protego, a tiču se plana detaljne regulacije centra grada. Reč je o 2 zaštićene kuće u ulici Vase Stajića, izrađene u stilu secesije, kao i o zgradi Jadrana. Kao treću primjedbu, predsjednik Komisije za planove Nebojša Janjić je naveo očuvanje prizemnih kuća u ulici Age Mamužića umjesto gradnje garaža. Ani gradnja podzemne garaže kod zelene fontane nije neophodna. Posljednja prihvaćena primjedba je spratnost objekata. Ekološka stranka Zelenih protivi se opštinskoj odluci o obezbeđivanju sredstava za zaštitu i unapređivanje životne sredine. Na osnovu te odluke sva fizička lica koja su korisnici stambenog prostora treba da plate kvadratni metar 0,35 dinara, dok pravna lica i preduzetnici u zavisnosti od delatnosti plaćaju između 6.000 i 60.000 dinara godišnje. Ovaj novac bi trebalo da se koristi za zaštitu vazduha, vode, zemlje, šuma i sl. Vezano za to, ekološka stranka Zeleni nije učestvovala u donošenju ovakve nedovoljno pripremljene i paušalno izvedene odluke i mi za nju nismo glasali jer ona samo vrsta lokalnog poreza bez uticaja mnogih relevantnih parametara koji bi obezbedili precizno ko uopšte treba da plaća naknadu i ako treba da plaća, koliko treba da plaća, uzimajući obzir koliko stvarno zagađuje okolinu i koliko stvarno treba da učestvuje u njenoj zaštiti i revitalizaciji već ranije zagađenog, te smatramo da gore navedena odluka treba da se preispita, detaljno pripremi i ponovno dođe na dnevni red Skupštine opštine Subotica, gde bi se uzeli u obzir svi parametri koji treba da utiču na donošenje ovakve odluke.
U okviru akcije Milion stabala za Srbiju u Subotici je počela sadnja. Prema predlogu Instituta za nizijsko šumarstvo, biće zasađeno 2.500 vrba na gradskoj deponiji. Izvođač radova je javno komunalno preduzeće Čistoća i zelenilo. Na Subotičkoj deponiji u toku je sadnja belih vrba, jer ove sadnice odlično podnose vlažna staništa. Na ovaj način, pored ozelenjavanja deponije, biće obavljena ekološka rekultivacija predela oko deponije. Posađene sadnice u buduće će da spreče negativne uticaje deponije koji se šire prema naselju Prozivka. I na taj način smatramo da ćemo sadnjom ovog zelenila ublažiti negativne uticaje razlaganja otpada na ljudsko naselje. Inače, samo da ne pomenem, znači, organizator ove akcije, inicijator je Republičko ministarstvo zaštite životne sredine. Ova akcija je vredna 80 miliona dinara, podržana još sa 22 miliona dinara iz nacionalnog investicionog plana. Ovo je i prvi korak ka sanaciji Subotičke deponije i stvaranju zelenog pojasa oko nje. Prvi put se sade bele vrbe i sadnice su bez korena, jer je u pitanju teren sa visokim podzemnim vodama. Birali smo pravac koji se nalazi na jugozapadnoj strani tela deponije. Na taj način bi sprečili nanošenje vazduha i smrada koje se širi sa deponije prema naselju koje se neposredno nalazi u blizini deponije, to je Prozivka. Akcija sadnje se sprovodi na tri lokacije na deponiji i to na samoj deponiji, delu oko kanala prema naselju Prozivka i delu koji pripada Aleksandrovačkoj bari. Ministarstvo životne sredine je odredilo da sadnja može da se obavlja u okolini deponija, saobraćajnica i kanalima blizu naselja. Na poziv Udruženja za organsku hranu Teras juče je Suboticu posetila delegacija iz opštine Palilula grada Niša. Nakon sastanka sa čelnicima lokalne samouprave, delegacija iz Palilule obišla je Salaš Mamužić kako bi se upoznala sa principima organske poljoprivrede i to primenili na svom terenu. Poseta delegacije Niške opštine Palilula u Subotici ima za cilj da se ova dva grada jače povežu kroz razne ekonomske i kulturne projekte. Poseban akcenat ove posete je da se gosti upoznaju sa uvođenjem organske poljoprivrede i uspostavi jača saradnja i na ovom polju. Moram vam kazati da Subotica, odnosno Udruženje za organsku hranu Teras, ima višegodišnju saradnju sa nekim proizvođačima iz Niša. To su pre svega Radoslovi, vlasnik te firme je sa nama, on je proizvođač i prerađivač organskog voća, uglavnom bobičastog voća i višnje i drugih vrsta voća, znači već su to sertificirani organski proizvodi koji su već bili i izloženi na najvećem sajmu, Međunarodnom sajmu organskih proizvoda na Biofahu u Nürnbergu. Moramo ići u korak sa Evropom po pitanju zaštite životne sredine i tu sama organska proizvodnja ima poseban značaj. Ideja je da se u buduće ljudi u Niškom regionu edukuju po pitanju organske proizvodnje i ekologije. Dopada nam se zaista svaki vid saradnje, posebno sa gradovima kao što je Subotica. Mi u odnosu možda naše pozicije, da kažem, u okviru neke regionalizacije Srbije, vidimo da su gradovi kao što je Subotica naši potencijalni partneri i posebno insistiramo na ekonomskoj saradnji koja je često prvi korak ka svakoj drugoj saradnji između lokalnih zajednica na kulturnom i svakom drugom planu. Saradnja između grada Niša i Terasa već postoji, a jučerašnjim sastankom ona je samo ojačana. Načelnik opštinske uprave grada Niša pozvao je predstavnike Terasa i lokalne samouprave u uzvratnu posetu. Subotičko udruženje za borbu protiv narkomanije i bolesti zavisnosti traži da se povuče nacrt strategije za borbu protiv zavisnosti koju je potpisao ministar zdravlja Tomica Milosavljević. Razlog ovakvog stava udruženja je što je u strategiji kao jedini zvanični lek protiv narkomanije naveden metadon, koji je i sam sintetička droga. Predsjednica pomenutog Subotičkog udruženja navodi da su u protekle tri nedelje dva mladića umrla od predoziranja heroinom. Ona ističe da je u poslednje vreme sve više čistog heroina na subotičkim ulicama i da će, ukoliko se nešto hitno ne preduzme, biti sve više smrtnosti među narkomanima. Verica Grgurović je rekla da je pre tri godine tadašnjem javnom tužiocu Jovici Maksimoviću podnela spisak svih narkodilera. Podnela sam krivičnu prijavu protiv njega Republičkom tužiocu Slobodanu Radovanoviću
da je svojim nečinjenjem doprineo da moj sin postane težak zavisnik od heroina. A zašto sam to podnela? Iz jednog razloga što smatram da je stavio u proces tu prijavu što sam ja podnela, gde nisam štedela ni svoje dete da bi ga spasila. On bi pre 4 godine, znači pre 3 godine, znači 3 godine bi se manje drogirao, kako da kažem. Pripadnici policijske uprave u Subotici podneli su krivičnu prijavu protiv 49-godišnjeg Milorada R. iz Beograda zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršio krivično delo zloupotrebe službenog položaja i krivično delo falsifikovanje službene isprave. On je usumnjičen da je u svojstvu službenog lica firme Osiguranik M&M preuzeo robu od preduzeća Industrija namještaj Bajmok iz Bajmoka u vrednosti od 444.336 dinara, koju nije platio. Osumnjičen je kao sredstvo obezbeđenja plaćanja ostavio 2 menice sa pečatom firme Osiguranik M&M i iste potpisao, iako nije ovlašćen da raspolaže novčanim sredstvima preduzeća. Ciklus klasici evropskog filma u organizaciji Fokus fondacije i festivala evropskog filma Palić nastavlja sa prikazivanjem najvažnijih filmova evropske kinematografske baštine. Ovog puta će biti predstavljena dela jednog od najznačajnijih svetskih reditelja, Luisa Buñuela. Ciklus klasika evropskog filma Subotičanima donosi filmove koje ne mogu da gledaju na televiziji ili u bioskopima i imaju visoku umetničku vrednost. Cilj ovog projekta Fondacije Fokus je prvenstveno edukacija mladih i promovisanje filmova koje nisu holivudske produkcije. I naš prevashodni cilj jeste popularizacija opšte evropske filmske kulture i odnosno obogaćenje jedne kulturne ponude naše lokalne zajednice sa jednim, da kažemo, dugoročnim ciljem upoznavanja mladih ljudi sa opšte jednom evropskom filmskom kulturom koja se itekako razlikuje od filmske industrije kojom smo obasuti i sa TV ekrana, ali i u drugim ovim bioskopskim salama. Luis Buñuel obeležio je nekoliko epoha istorije filma. Najvažniji je predstavnik kinematografije čak 3 zemlje, Meksika, Španije i Francuske. Odupirao se svim vrstama totalitarizma, od političkog do moralnog, i zbog toga njegov rad nije bio prihvaćen u državama u kojima je stvarao. Bez obzira što je osvajao sve najveće nagrade u filmskoj industriji, trudio se da nikada ne podlegne tome i sve filmove koje je radio, većinom su bili niskobudžetni i nikad nije hteo da se prodaje. Ovaj izbor filmova ovde što ćete vidjeti, to je 4 filma koje su nešto manje poznate u odnosu na druge filmove. Inače smo do sada u ciklusu evropskog filma evropskih klasika prikazivali još 2 njegova filma, film Viridiana i film Mlečni put. I to su bile čak najposećenije projekcije. Projekcije filmova Luisa Buñuela održavaće se svakog petka do 11. aprila u amfiteatru Otvorenog univerziteta. Prvi film u ovom ciklusu pod nazivom Anđeo uništenja možete gledati sutra u 19:30. Subotičkoj politehničkoj školi austrijska firma Cooper donirala je mašine za stolarsku i tapetarsku radionicu. U školi je danas održan i seminar u okviru kojeg su nastavnici obučeni za praktičnu nastavu. Obuka za nastavnike praktične nastave organizovana je po drugi put u politehničkoj školi. Seminar realizuje Ernst Wiener, profesor drvoprerađivačke škole iz Austrije. A cilj ovog seminara je da se unapredi način rada obrazovnog profila tapetar dekorater. Seminare posećuju profesori, obučavaju se na tim seminarima, znači edukuju i prenose znanja učenicima. Firma Cooper organizovala je seminare kako bi uporedila tehnike u Nemačkoj, Austriji i Srbiji. U Srbiji, prema iskustvu Ernsta Wimera, radi se sa modernim materijalima i na modern način. Stoga je njegov zadatak da prikaže staru tehniku tapaciranja. Stari metod, to je tradicionalni način tapaciranja, je metoda koja traje mnogo duže i koja je mnogo kvalitetnija, stoga je u svetu i traženija. Ove školske godine Politehnička škola je upisala novi smer tapetar dekorater, koje podržava Evropska agencija za rekonstrukciju. U prvom polugodištu praktična nastava je bila slabog kvaliteta, jer učenici nisu imali alate, ani prostora.
Sada su dobili novu radionicu, a austrijska firma Cooper je donirala opremu za stolarsku radionicu poput mašine za krojenje i dimenzionisanje i sve ručne alate. I tepetarsku radionicu, to jest mašinu za šivenje, pištolj i ručne alate. Pa s obzirom da smo mi krenuli od nule ove školske godine, nama je ovo izuzetno mnogo značilo. Vidite, dobili smo novu radionicu, dosta veliku, lepu, i sada smo se potpuno opremili. Imali smo nešto malo alata koje je škola kupila da bismo mogli da funkcionišemo ovo polugodište, a sada smo zaokružili, znači, naše potrebe za alatima, tako da sada imamo sve što je potrebno za funkcionisanje ove radionice. U ovoj školskoj godini Politehnička škola očekuje donaciju još dve mašine. U pitanju su mašine za šivenje kože i numerička mašina. Osnovna škola Majšanski put obeležava 100 godina postojanja. Jedan vek nije puno u životu i radu jedne ustanove, ali za školu Majšanski put predstavlja značajno razdoblje. Izvori koji se odnose na školu Majšanski put mogu se podeliti na dve vrste. Škola je osnovana 1908. godine i bila je gradska. 2. oktobra 1974. godine Skupština opštine Subotica donosi rešenje o izmeni naziva. Škola nosi ime 8. Vojvođanska udarna brigada. Od februara 2003. ime škole se menja na Majšanski put. Organizacija rada škola je od 1. do 8. razreda, ima 38 odeljenja sa 930 učenika. Ja sam 5. razred, najviše se sviđaju nastavnici, a najviše mi... Nema ništa što mi se najviše ne sviđa. Škola je odlična. Ova škola je meni fenomenalna, obožavam je. Znači, sve je okej, društvo, nastavnici. Naravno da je velika čast biti u ovoj školi kao radnik, a naravno i doživeti jednu ovakvu veliku svečanost i ovako jedan veliki jubilej. Zaista imamo veoma dobru saradnju i sa roditeljima i uopšte i sa mesnom zajednicom. Najviše, u stvari, ja radim sa Zoološkim vrtom, ja imam jednu veliku pohvalu za njih i znači imamo veliku saradnju sa svima. I oni nam mnogo pomažu. Nastavno osoblje se usavršava i učestvuje na seminarima. Škola dobro sarađuje sa roditeljima i sa mesnom zajednicom grada. Osnovna škola Majšanski put jedna je od najvećih u opštini. Ima 87 zaposlenih, 56 nastavnika. Škola raspolaže sa solidnim nastavnim kadrom. Ja sam emotivno veoma vezana za ovu školu, pošto sam bila učenik ove škole. Ovde sam završila osnovnu školu, a i moji preci su u ovoj školi završili, tako da nije teško, meni je jako velika čast što mogu biti rukovodioc u ovoj ustanovi, baš onda kad ustanova proslavlja 100. godišnjicu. Pedagog i psiholog prate razvoj dece. Škola radi u dve smene koje počinju od 8 i 14 časova. Učenici osnovne škole Matko Vuković dobili su uskršnje paketiće. Poklone je obezbedilo rukovodstvo mesne zajednice Mali Bajmok, a o pomenutoj školi mesna zajednica vodi brigu u svakom pogledu. Posadili su oko 100 sadnica goranskog rasadnika. Obezbedili su za 30 učenika najlošijeg materijalnog stanja kompletan školski pribor i lopte za fizičko vaspitanje. Humanost se ogleda i u plaćanju užine za 30 učenika. A za pravoslavni Uskrs, rukovodstvo mesne zajednice Mali Bajmok ponovo će pripremiti paketiće za učenike ove škole. Uskrs, paketiće, bombone, slatkiše, čokoladice. Hteli smo da obradujemo tu decu koja su socijalno ugrožena, koju plaćamo za tih 30 dece užinu. Hteli smo da ih obradujemo, znali smo da neće imati uslova sigurno da dobiju neke poklone sada za Uskrs. Naše rukovodstvo na čelu sa predsjednikom Skupštine mesne zajednice smo se izorganizovali i doneli deci poklončiće. Naše su inicijative, naš program je taj da ćemo u buduće do daljnjega dogodima mogućnosti da pomažemo toj deci. Dress to impress naziv je izložbe koja je sinoć otvorena u Baš kući. Autorka Pavla Ivanković prvi put se osmelila da pokaže šta ume i koliko mašta ima. Haljine koje je uradila od kokica, gume, slamčica, žica, mašnica, urađene su na neobičan način, a ono što kreira govori umesto nje.
posetioci su bili oduševljeni, jer nisu imali priliku do sada da vide nešto ovako maštovito, originalno i smelo. Još nije završila oficijalno školovanje, ali već izlazi sa ovako smelim, po meni čak i smelim idejama i zaista mi se čini da je ovo vrlo zrela izložba i vrlo zrela. Ako niste hrabri, ne možete očekivati ni uspjeh u životu. Za sve što se kreće, treba da se kreće iz srca i da se kreće sa puno hrabrosti. Smatram da je ovo za Suboticu nešto novo, još zasad neviđeno i vrlo originalno. I smatram da je ovo na neki način i naš grad uzdiglo na jedan nivo grada, dostojan možda čak i neke svetske metropole. Mlada umetnica jasno i nedvosmisleno upućuje na originalnost, jer zapravo put originalnosti je jedini pravi način stvaralačkog čina. Umetnica hrabro podsjeća na važnost i značaj našeg izgleda koje treba istaknuti i nametnuti. Ovo su radovi koji sadrže u sebi sve te elemente, crteža, slike i skulpture. Na jedan vrlo vešt način, kombinacijom boja i linija i svega onoga što čini likovno delo. Zapravo, bez te originalnosti, bez upotrebe svih tih elemenata, ne bi ni postojao taj stvaralački čin. Dakle, u svakom slučaju, ovo je jedan veliki, veliki stvaralački čin. Ja umem u šali nekad pre ovo izbe da kažem da li je ovo prošlost ili možda nas uvodi u neku budućnost. Pavla Ivanković, student je Tekstilno-tehnološkog fakulteta u Zagrebu. Smer dizajn, odeće i tekstila. Za Pavlu nije teško biti umetnik, jer može da se iskaže i da pokaže svu svoju kreativnost i slobodu. Ovo je moja prva samostalna izložba i nešto prvo u čega sam se uputila onako, sa slobodom i sa potpuno bez nekih pravila, bez nekih. Nisam htjela da idem direktno u haljine, nego nekako lagano i polako da idem ka tome. Pavla, kreirajući neobične haljine od neobičnog materijala i na neobičan način, zapravo ponudila je nešto vrlo smelo danas, tako razuđenom svetu mode. Stvorila je haljine od nečega, od čega se počinje i iz čega se sve rađa, semena, zrna, žitarice, brašna, testa. Njene kreacije se pak ne doživljavaju samo očima, već provociraju da se otkriju i u svim drugim čulima i da im se osjeti ukus. Amatersko kulturno-umetničko društvo Ivo Lola Ribar organizuje sutra koncert Umetnost za humanost. Sav prihod biće uplaćen za lečenje petogodišnjeg dečaka Martina Poše, koji je rođen sa oboljenjem hidrocefalus. Martin je do sada operisan 4 puta, a prilikom posljednje operacije došlo je do teškog oštećenja vida i mozga. Hitno mu je potrebna nova operacija koju njegovi roditelji nisu u mogućnosti da plate. Koncert će se održati u Velikoj većnici u 19:30. Karte se mogu kupiti u suvenirnici ispod gradske kuće, a cena je 300, a za studente i đake 200 dinara. A zbog uskršnjih praznika većina institucija i trgovina narednih dana će raditi po izmenjenom rasporedu. Jedna ambulanta u gradu i van grada neće raditi u petak, nedelju i ponedeljak. Dežurstvo će biti organizovano u stanici hitne medicinske pomoći 24 časa, od 7 do 7 narednog dana. U subotu sve ambulante rade od 7 do 13 časova. Nakon toga dežurstvo je u stanici hitne pomoći. Zdravstvene stanice u Bajmoku i Čantaviru organizovaće dežurstvo na isti način kao u gradu. Tokom svih dana praznika obavljaće se dežurstvo u dečijem dispanzeru na adresi Đure Đakovića 14 od 7 do 19 časova. U periodu od 19 do 07 narednog dana dežurstvo je u službi hitne pomoći. Tokom svih dana praznika obavljaće se dežurstvo u zgradi zubne poliklinike Trg žrtava fašizma 16 u vremenu od 7 do 13 časova. U toku predstojećeg katoličkog uskrsa, ogranci apoteke Subotica će raditi po sljedećem rasporedu. Apoteka pod gradskom kućom dežuraće od danas do utorka od 19:30 do 07:30. Apoteka kod dečijeg dispanzera na Segedinskom putu broj 25 u subotu radi od 7:30 do 13 časova. Apoteka Ogranak 13 u Čantaviru u petak i subotu radi od 7 do 13, a apoteka u Bajmoku u subotu će raditi od 7 do 13 časova.
Pošte će naredna tri dana uglavnom raditi skraćeno i to do 12 časova, osim onih u Megamarketu Rodić i na graničnim prelazima, koje će raditi uobičajeno. Pošta kod željezničke stanice radit će sutra od 19 i u subotu do 14 časova, dok će glavna pošta klijente sutra i u ponedeljak primati do 17 časova, a u subotu do 14. Javno komunalno preduzeće Čistoća i Zelenilo sutra će redovno obavljati uslugu odnošenja kućnog smeća, a u ponedeljak samo u Bačkim vinogradima, Hajdukovu i Šupljaku. Javno komunalno preduzeće Parking u ponedeljak neće naplaćivati i kontrolisati korišćenje parking prostora u Subotici. Gledamo sportske informacije koje je pripremila Danijela Pinter. Srpski plivač Milorad Čavić osvojio je zlatnu medalju na evropskom prvenstvu u Holandiji. On je na 50 metara delfin postavio novi rekord. Od 11. do 13. aprila naš grad i ženski košarkaški klub Spartak domaćin su finalnog turnira Kupa Srbije za košarkašice. Na turniru će učestvovati 6 najboljih ekipa. Ovakvo takmičenje je veoma važno kako za naš grad, tako i za veću popularizaciju ženske košarke. Nikada do sad Subotica, ni kao grad, ni kao opština, nije bila domaćin finala Kupa ni u ženskoj, ni u muškoj konkurenciji. Jednostavno smo konkurisali, Košarkaški savez Srbije je odlučio da Subotica kao takva bude domaćin jednog ovakvog velikog prvenstva i mislim da je to za nas jedan veliki podstrek i mislim da, odnosno znam da je praktično Subotica će to domaćinstvo praktično sigurno na najbolji način da uradi i da ćemo primiti ovde najbolje košarkašice sa teritorije Republike Srbije. U nastavku Prve savezne lige za rukometašice sutra u hali sportova od 17 časova i 30 minuta rukometašice Spartaka igraće protiv ekipe Jagodine. Za stanovnike severne zemljine polulopte jutro su 6 časova i 48 minuta počelo je proleće. Istovremeno na južnoj polulopti počela je jesen. Proleće će trajati do 21. juna u 1 sat i 59 minuta posle ponoći kada na severnoj zemljinoj polulopti počinje leto. Od ove godine pa do kraja veka proleće u Evropi počinjaće 20. marta, a ne 21. kao u prethodnom veku. A meteorolozi za sutra najavljuju vreme slično današnje. Sutra će preovlađivati pretežno sunčano vreme. Duvaće umereno jugozapadni veter. Minimalna temperatura -1, a maksimalna dnevna 11 stepeni po Celzijusu. Aktuelne biometeorološke prilike će doprineti pogoršanju hroničnih tegoba, reumatičara i osoba sa varirajućim krvnim pritiskom. Tipične meteoropatske reakcije mogu biti izražene u blagoj formi. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Subotica bi narednih godina mogla da dobije industrijski park. Za naš grad to bi značilo razvijanje poslovne infrastrukture. U okviru akcije Milion stabala za Srbiju u Subotici je počela sadnja. Na gradskoj deponiji biće zasađeno 2500 vrba. Subotica bi mogla da postane heroinska kapija Evrope, smatraju u Udruženju za borbu protiv narkomanije i bolesti zavisnosti. Kako izgledaju haljine od kokica, gume ili slamčica, pokazala sinoć u baš kući umetnica Pavla Ivanković. Bio je ovo Infoblok. Želimo vam prijatno veče i ostanite dalje uz program U Eko televizije.